U Dnevniku ćemo ponovo posjeti španskog ministra i zamjenika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država našoj zemlji. Oni su se danas obratili i učesnicima Sarajevo Biznis foruma 2010. Naglasili su važnost ovakvih skupova posvećenih ekonomskom razvoju i povećanju kapaciteta za investiranje. Bosna i Hercegovina treba poboljšati investicijonu klimu, uspostaviti jedinstven ekonomski prostor i unaprijediti zakone kako bi zainteresirali investitore, kazao je ministar vanjskih poslova Španije Miguel Angel Moratinos. Ja vas definitivno mogu sa sigurnošću tvrditi da će čitava Evropska unija i sve njene članice kao nova institucija Lisbonske povelje, kao da će i kroz visokog predsjednika gospođe Lady Ashton želiti da unaprijedi odnos između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Mi radimo vrlo naporno i želimo se zahvaliti Evropskoj komisiji. Veliki izazov je pred našom zemljom i u političkom i ekonomskom smislu. Stabilno poslovno okruženje je ono što je Bosni i Hercegovini neophodno, kazao je zamjenik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država James Steinberg. Dodao je da postoji veliki interes američkih kompanija za investiranjem u Bosnu i Hercegovinu, te da se nada da će to postati realnost. Zato su potrebne i infrastrukturalna ulaganja, vrlo je teško postići sve ove stvari u izbornoj godini, ali opet s druge strane napredak je moguć ako nastavite ovim zadanim putem. Mi smo naročito ohrabreni sa porastom privatnog sektora, investiranjem od strane privatnog sektora, jer je to najbolji način koji će osigurati da ova zemlja ostvari ekonomski razvoj. Ovo je zemlja kojoj je potrebna pažnja. Nije velika zemlja, ali sa velikim značenjem za čitav život. Mislim da je ovo test za čitav život. Sileđić je kazao da Sarajevo Biznis forum može imati rezultate samo ako se nastavi raditi i u narednom periodu.